Brži, sigurniji i udobniji transport u Bosni i Hercegovini ostaje na polaznoj stanici. Vlasti ne mogu postići dogovor o transportnoj strategiji za koju je Evropska unija izdvojila 1 milion evra. Višegodišnja usaglašavanja nisu dala rezultate. Unapređenje transportne infrastrukture treba uskladiti sa dogovorenom mrežom transportne observatorije za jugoistočnu Evropu u kojoj učestvuje Bosna i Hercegovina. Vi na nivou Bosne i Hercegovine možete donijeti bilo koji dokument, ali on se provodi u entitetima i ukoliko tu nema usaglašenosti, zato mi nažalost imamo projekte koji nisu realizovani. Ministarstvo komunikacije i transporta je nadležno samo za međunarodne komunikacije i znači na takvoj jednoj osnovi treba da se prave svi dokumenti. Evropska komisija je saopštila da u okviru programa IPA 2 od 2014. do 2020. godine namjerava prioritet dati ulaganjima u transportnu infrastrukturu. Sva pomoć je uslovljena donošenjem strategije. Međutim, zbog neusvajanja okvirne transportne politike i naknadnih strategija za čitavu BiH, Evropska komisija može uskratiti buduće investicije u sektoru transporta iz IPA 2 programa. Bez usvojene transportne politike Bosne i Hercegovine prema pravilima IPA 2 programa, Bosna i Hercegovina neće imati pristup milionima eura namijenjenih za sektor transporta, posebno za projekte koji se odnose na transportnu infrastrukturu. Međutim, ne radi se samo o sredstvima iz IPA 2 programa, neće biti moguće ni nastaviti sa projektima koji već primaju sredstva Evropske unije nakon što se ta trenutna sredstva utroše. Sektor transporta je ključni pokretač ekonomskog razvoja. Jedan od najznačajnijih projekata je koridor 5C. Kroz Bosnu i Hercegovinu proteže se područjem gdje živi više od 50% stanovništva i na kojem se ostvaruje preko 60% BDP-a zemlje. Do 2020. godine planirana je gradnja svih 336 km. U Federaciji 285, na području Republike Srpske 51 km. Trenutno je u Republici Srpskoj u funkciji 34 km na dionici Banja Luka-Gradiška. U toku je gradnja autoputa Banja Luka-Doboj od ukupno 72 km. Autoceste Federacije BiH najavljuju puštanje u saobraćaj novih 102 km. Značaj oblasti transporta potvrđuje i činjenica da je jedno poglavlje, 14. u pregovorima o pristupanju Evropskoj uniji, posvećeno isključivo transportnoj politici.